Odgovarajući na poziv visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josepa Borelja da se Turska pridruži sancijama prema Rusiji, turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan je odgovorio da evropski političar nema ovlašćenja nad odnosima između Moskve i Ankare. Erdogan je nakon povratka sa sastanka u Turkmenistanu istakao da bi Borelj mogao da razgovara sa turskim ministrom inostranih poslova Mevlutom Čavušogluom, jer je to njegov nivo, objavio je televizijski kanal TRT, kako je prenala ruska agencija TAS. Borelj ne može da definiše i da formalizuje odnose Turske sa Rusijom, jer nema ni kvalifikacije niti sposobnost da donosi takve odluke, rekao je Erdogan. Borelj je nedavno u pismu u Evropskom parlamentu naveo da sve dublje veze između Turske i Rusije predstavljaju razlog za veliku zabrinutost, kao i nastavak turske politike da se ne pridružuje restriktivnim merama protiv Rusije koje je uvela Evropska unija, prenele su agencije i RTVRS.